Kada je riječ o servisnim službama koje su radile tokom Badnjeg dana i prvih sati Božića, neki su radili više, neki manje. Pripadnici Centra javne bezbjednosti Bilja nisu imali puno posla, zabilježena su samo dva krivična djela u Janji i dvije saobraćajne nesreće ubijeni sa manjom materijalnom štetom. Za razliku od njih, pripadnici hitne pomoći imali su 252 intervencije, od čega 15 kućnih posjeta jutros do 8 sati, a u posljednjih 6 sati prijavilo se još 66 pacijenata sa problemima. U vatrogasnoj službi zabilježene su 4 intervencije. Juče u 11:45 godjela je kotlovnica u ulici Dušana Radovića. U 18:35 u ulici 1. maja u Janji gorio je dimnjak. U 19:00 u Pilici vatrogasci su intervenisali prilikom gašenja štale, a 35 minuta nakon toga u Glavičicama ugasili su pomoćni objekat.